Dobro veče, poštovani gledaoci, u Dnevniku objavljujemo. Zastupnici Skupštine kantona Sarajevo između ostalog usvojili zakon o privremenom preuzimanju sufinansiranja institucija, ustanova, kulture i obrazovanja, čiji je osnivač Bosna i Hercegovina. Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosni i Hercegovine poziva na suzdržanost i zrelost u komentarisanju rada pravosuđa. Onkološki pacijenti ponovo bez terapije, nema određenih citostatika. Lijek kao lijek je nama ta neka pokretnica za dalje. Otvoren Sarajevo Destination Festival učestvuje više od 100 izlagača iz 15 država. Da se širi dobar glas o Sarajevu, o Bosni i Hercegovini i da nam što više ljudi dolazi, da na taj način je ekonomski rastemo. Zastupnici Skupštine kantona Sarajevo na današnjoj sjednici usvojili su zakon o privremenom preuzimanju sufinansiranja institucija kulture i obrazovanja čiji je osnivač Bosna i Hercegovina po hitnom postupku. Ovaj zakon će se primjenjivati na 7 ustanova: Zemaljski muzej, Nacionalna i univerzitetska biblioteka, Historijski muzej, Muzej književnosti i pozorišne umjetnosti, Kinoteka, Umjetnička galerija i Biblioteka za slijepa i slabovidna lica. Ono što je najvažnije u zakonu, da smo precizirali stvari, da se u zakonu, da mi ćemo sufinansirati plaće, naknade, regrese i ono stvari što je osnovno pravo svakog radnika, ali to, nažalost, evo, godinama nismo imali slučaj. Evo, samo primjer, u NUB-u 3 mjeseca već nisu primili plate, da uposlenici navedenih institucija ne mogu ovjeriti zdravstvene knjižice. Skupština kantona Sarajevo usvojila je i odluku o pristupanju izradi novog prostornog plana kantona Sarajevo za period od 20 godina. Zastupnici opozicije su ukazali na nelogičnost ranijeg usvajanja nacrta urbanističkog plana bez novog prostornog plana kantona Sarajevo. Opozicija je, s druge strane, podsjetila na sumnjive izmjene starog prostornog plana iz 2017. godine. Prostorni plan je razvojni i strateški dokument kojim se definišu osnovna načela i ciljevi prostornog uređenja te zaštite i korištenja prostora. Predstavlja krovni planski dokument i osnov za sva dalja planiranja, podsjetio je direktor Zavoda za planiranje kantona Sarajevo. Potrebno je započeti s aktivnostima za izradu novog prostornog plana na period od 20 godina. Imajući u vidu navedeni razlog, potrebno je donijeti odluku o pristupanju izradi prostornog plana kantona Sarajevo, obzirom da je sadašnji istekao 2023. godine. Sredstva za potrebu izradi ovog plana obezbijet će se u budžetu kantona Sarajevo za 2024., 2025., 2026. i 2027. Zastupnik stranke Demokratske akcije Mahir Dević je ukazao na nelogičnost da je već usvojen nacrt urbanističkog plana kantona Sarajevo, a da prethodno nije usvojen novi prostorni plan. Treba biti dovoljno pametan pa kazati da ti urbanistički planovi koji su u podmakloj fazi realizacije bi trebali biti u stvari usklađeni sa prostornim planom kantona Sarajevo. Šta vi ovdje u stvari radite? Mislim, koji je vaš plan, koja je vaša strategija? Zar nije bila logika prvo, jel? Da se na neki način usvoji prostorni plan kantona Sarajevo, pa da onda silazimo na urbanističke regulacione planove itd. To što je prostorni plan kantona Sarajevo istekao 2023. ne znači da imamo nevažeći zakonski akt prostornog plana, kaže Faruk Kapidžić. Stari prostorni plan važi do usvajanja novog. Zavod za planiranje je samo izrađivač plana i on mora postupati po politici vlade, jel? Tako da u tom smislu ova zbrka koja je napravljena, naravno da se Zavod za planiranje u tom smislu ne može kriviti, zato što ne može Zavod za planiranje pokrenuti ništa bez odluke vlade i resornog ministarstva. Velike su izmjene u urbanističkom planu urađene, da kada bi se sada trebale prilagoditi sa prostornim planom, on ne bi se mogao prilagoditi sa, recimo, izmjenom pa da se donese nacrt urbanističkog plana. On bi morao ponovo biti urađen. Izlaganje direktora Zavoda za planiranje nije zadovoljilo ni pojedine zastupnike pozicije, jer nije imao adekvatne odgovore na postavljena pitanja. Lično smatram da i argumentacija direktora i njegovi odgovori nisu dovoljno snažni da me ubijede da bih podržao i glasao za ovu tačku dnevnog reda. Moje pitanje koje je naknadno, ali poslovnik nam ne dopušta
da nam direktor odgovori na to pitanje, jeste šta bi u stvari značilo ukoliko mi ovo danas ne izglasamo. Taj prostorni plan je istekao. Taj prostorni plan je izmijenjen vrlo sumnjivim izmjenama iz 2017. godine u kojima su učestvovale političke garniture iz tog vremena. Na kraju je sa 18 glasova za, 8 protiv i jednim suzdržanim, Skupština kantona Sarajevo usvojila odluku o pristupanju izradi novog prostornog plana kantona Sarajevo za period od 20 godina. Vijeće ministara će najkasnije do ponedjeljka Evropskoj komisiji uputiti plan reformi, dokument koji je preduslov za povlačenje sredstava iz instrumenta za reforme i rast Zapadnog Balkana, kazala je ovo predsjedavajuća Borjana Krišto. Dodala je da će sve ono što je usaglašeno poslati Evropskoj komisiji kroz konsolidarni izvještaj, te da se još čekaju odgovori iz entiteta Republika Srpska. Održana je sjednica HNS-a na kojoj je između ostalog bilo govora i o zaštiti institucija gdje se donose odluke. Dragan Čović, predsjednik HNS-a i HDZ-a BiH, istakao je da će sve učiniti da daju ključni doprinos da više niko ne mora nametati ništa u Bosni i Hercegovini. U tom kontekstu Čović je govorio o prijedlozima za rješenje izbornog zakona. Kazao je da je dobio na uvid prijedlog izmjena izbornog zakona koji je pripremila Trojka, ali da se neće razmatrati taj prijedlog nego onaj koji je već u proceduri. To je samo prijedlog Trojke, imam uvid taj dokument, dobio sam ga kao takav. Mislim da će na iduću sjednicu predsjedništva ići prijedlog koji smo zajednički usvajali i dogovarali, koji nije do kraja usvojen. I ja vjerujem da će već na prvoj radnoj sjednici vijeća ministara u narednih 10 dana biti ne taj prijedlog, nego zakon koji je već u proceduri, koji je ministar već dao da se priprema, da se opremi sa svim potrebnim mišljenjima, a to je također jedna od rješenja koje ste imali kroz medije priliku čuti u zadnjih nekoliko mjeseci, gdje imate i ove tehničke izmjene, gdje imate središnje izborno povjerenstvo u obradi, gdje imate predsjedništvo u obradi, i vidjet ćemo u kojoj mjeri ćemo to moći usvojiti na vijeću ministara. Šokantno je da je ministar unutrašnjih poslova Federacije BiH Ramo Isak proslavio povratak na posao službenika FUP-a koji su uhapšeni i koji se nalaze pod istragom za teška krivična djela, navodi se u saopćenju ambasade SAD-a u BiH. Reakcija je ovo na svečani doček koji je federalni ministar organizirao za Vahidina Munjića i Mustafu Selmanovića nakon njihovog puštanja na slobodi u okviru akcije Crna kravata 2. Policijski službenici imaju pravo da se brane od bilo kakvih optužbi, ali optužbe protiv njih svakako nisu nešto što bi se trebalo slaviti. Niko nije iznad zakona. To je izdaja povjerenja javnosti kada god su službenici za provođenje zakona, tužilaštvo ili sudstvo optuženi za kršenje zakona, naveli su iz ambasade. Oglasilo se i Visoko sudsko i tužilačko vijeće BiH povodom, kako navode, neprimjerenih izjava na rad nosilaca pravosudnih funkcija, konkretnih pravosudnih institucija te pravosudnog sistema u cjelini, koje je ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković iznio jučer na konferenciji za medije. VSTV BiH želi da javnost, posebno političare, podsjeti da takve izjave utiču na narušavanje povjerenja u rad pravosuđa, stvaranje nesigurnosti u društvu te vrše eroziju principa vladavine prava u našoj zemlji i ujedno se mogu smatrati kao pokušaj pritiska na rad pravosuđa u konkretnim predmetima, navodi se u saopćenju. I Udruženje tužilaca Federacije BiH oštro je osudilo izjave Elmedina Konakovića u svojstvu ministra vanjskih poslova BiH. Koristeći govornicu ministarstva neargumentiranim izjavama, ministar Konaković dovodi postupajuće tužioce u aktuelnim predmetima u negativan kontekst, ali i pokušava da utiče na ishod takvih predmeta. Udruženje tužilaca Federacije BiH daje punu podršku kolegama koji svakodnevno rade na zaštiti prava građana i borbi protiv kriminala, naveli su iz udruženja. Ekspertni tim za prevenciju kriminaliteta i ostalih sigurnosnih rizika u kantonu Sarajevo nastavio je rad na rješavanju pitanja povratnika u činjenju krivičnih djela.
Predložena je mjera kojom će policija brže i efikasnije djelovati na ulici prilikom zaustavljanja i legitimisanja lica. Ekspertni tim predložio je da se omogući policijskim službenicima elektronski pristup kaznenoj evidenciji. Na ovaj način svako lice koje bude legitimisano bit će istovremeno provjereno i kroz kaznenu evidenciju, te će policija moći efikasnije djelovati ukoliko je lice povratnik u vršenju krivičnog djela. Ova mjera će se vrlo brzo biti u primjeni, poručio je resorni ministar Admir Katica. Uprava policije MUP-a kantona Sarajevo uputila je poziv odgovornim licima u privrednim društvima u Bosni i Hercegovini da dostave korisne informacije ako su ulazili u poslovni odnos sa Sanjinom Avdićem iz Sarajeva. Kako navode, on je s namjerom vršenja prevara poslovnih subjekata sa područja cijele zemlje koristio više pravnih lica. Pozivamo ih da pisane prijave s opisom konkretnog poslovnog odnosa dostave Odjeljenju za privredni kriminal i borbu protiv korupcije sektora kriminalističke policije Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo, navodi se u saopćenju. Pratite dnevnik. Sarajevo je današnjim otvaranjem Sarajevo Destination Festivala postao regionalni centar turizma. Kroz brojne prezentacije u centru Skenderija i stručne konferencije u Domu mladih, učešće na festivalu uzelo je preko 100 izlagača iz 15 država. Uz prezentaciju Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo, ova manifestacija ima za cilj steći iskustva iz održivog turizma. Prema statističkim podacima, turizam Bosne i Hercegovine oporavio se od posljedica pandemije, no za razvoj turizma nije dovoljno samo imati kulturno-historijsko nasljeđe, prirodne ljepote i gastronomiju, već prije svega treba mnogo stručnog znanja uložiti kako bi se ti potencijali iskoristili, a da pritom ne dođe do njihove devastacije, istaknuto je na stručnim skupovima. Upravo to je jedan od ciljeva festivala. Kao vlada kantona Sarajevo opredijeljeni smo za održivi turizam koji poštuje okolinu i lokalnu zajednicu. Ulaganje u zaštitu prirodnih resursa, promociju kulturne raznolikosti i podršku lokalnim inicijativama. Ključni su elementi naše strategije za budućnost. Upravo što imamo sa Sarajevo Film Festivalom, mi želimo to da imamo sljedeće godine i tako dalje, da stvorimo jednu tradiciju sa ovim Destination Festivalom, da nas iz godine u godinu povećava broj izlagača, učesnika, da se širi dobar glas o Sarajevu, o Bosni i Hercegovini i da nam što više ljudi dolazi, da na taj način ekonomski rastemo. Sarajevo i Bosna i Hercegovina već ostvaruju veliki turistički rast, ali je naša želja da ga podignemo na viši nivo i da potencijal pretvorimo u direktnu ekonomsku korist. Važnost turizma za privredni razvoj prepoznala je i vlada federacije, poručuje premijer. Navodi da su uduplana sredstva za podršku turističkim djelatnicima i promotivnim aktivnostima. Smatram da ovo što danas i ovo čemu danas prisustvujemo i zašto zaista organizatorima odajem priznanje, ne samo vladi kantona, turističkoj zajednici kantona Sarajevo, ovom centru Skenderija, u konačnici svim turističkim radnicima koji na ovaj način žele da pokažu da smo spremni i da prikupimo iskustva i znanja drugih. Borba je za turistu više, za noć više i to su ta iskustva. Moramo učiti kako mi, naravno, da uvijek ima prostora kako u infrastrukturi, kako u turističkoj ponudi, tako i ovome dijelu menadžmenta i marketinga. Nama je izuzetno zadovoljstvo što smo domaćin ovoga prestižnog festivala Travel Festa za koji mislimo da će uskoro postati tradicionalan u saradnju sa svim i turističkom zajednicom, Ministarstvom kulture i vladom kantona Sarajevo. Sarajevska regionalna razvojna agencija festival je iskoristila za organizovanje poslovnih susreta s ciljem uvezivanja poslovnih subjekata. U tom smislu ovo jesu susreti na kojim se okupljaju sve one interesne grupe koje imaju za cilj da razgovaraju o nekim budućim investicionim projektima, razvojnim projektima, ali i malim poslovnim idejama. Kako bi održali korak sa promjenjivim potrebama posjetitelja i izazova sa kojima se susreće turistička industrija, svi moramo djelovati i brzo i sinkronizirano. Uz prezentaciju turističkih ponuda, destinacija, poslovne i stručne susrete, festival posjetiocima nudi i bogat kulturno-zabavni program. Pratite dnevnik, u nastavku objavljujemo. Kako prijaviti, zaštititi i komercijalizirati neko intelektualno dobro nastalo na Univerzitetu Sarajevo, definisano danas pravilnikom. Ono što je nama cilj jeste u stvari da istraživači imaju priliku da kada radi na Univerzitetu u Sarajevu koriste, znači dobra Univerzitetu u Sarajevu,
U okviru 29. kola u derbiju, Sarajevo na Koševu dočekuje Velež. Onkološki pacijenti ponovo su bez terapije jer nema određenih citostatika. Iz Federalnog zavoda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja kažu kako je nestašica pojedinih lijekova problem na globalnom nivou jer se i zemlje iz okruženja susreću sa istim zbog problema u distribuciji, odnosno kašnjenja u isporuci od strane proizvođača. Amri je prije 10 mjeseci dijagnosticiran karcinom dojke. Nakon operacije počelo je liječenje. Određena mi je kemoterapija, poslije zračenje i onda hormonalna terapija. Tu takav je, kod mene je bio redoslijed. Međutim, od predviđenih 12 taksula, ja sam primila 4. Svaka terapija radi svoj posao i ako stanemo, znači, nama je u podsvijesti da ćemo opet se vratiti na neki početak. Lijek kao lijek je nama ta neka pokretnica za dalje. Samo saznanje o karcinomu i sve što nosi bolest je stresno, kaže Amra. A kamoli kada ostanete bez terapije koja vam život znači. A to se periodično dešava svakih nekoliko mjeseci. Prvi nedostatak koji sam ja lično osjetila je bio prije mjesec dana. Košta na sedmičnoj bazi 500 maraka i mnoge žene nisu u situaciji da to plaćaju same. Ja lično nisam jer zbog bolesti sam i ostala i bez posla. Ja ne znam šta se u stvari dešava, ko je tačno odgovoran i ko je kriv. Čujem da neki tenderi za lijekove padaju. Mene samo interesuje kako im nikada ne padaju tenderi za nabavku skupocjenih automobila. Ja želim ovom prilikom da apelujem na sve da ukoliko pacijenti čekaju, bolest ne čeka, karcinom se i dalje širi njihovim tijelom. Da trenutno postoji nestašica nekoliko lijekova, među kojima su i citostatici, potvrdili su nam i u Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja federacije. Trenutno je nestašica pojedinih lijekova zbog nemogućnosti isporuke dobavljača u zdravstvene ustanove. Problem je u distribuciji na globalnom nivou. Kasna isporuka proizvođača dobavljača zbog aktuelnih dešavanja u svijetu, procedura uvoza i kontrola serije lijekova. Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine kontinuirano poduzima sve aktivnosti koje su u našoj nadležnosti kako bi osigurali dostupnost lijekova u zdravstvenim ustanovama. U većini slučajeva postoje alternativna rješenja u primjeni terapije, s tim da u slučaju da ne postoji alternativa, odnosno zamjenski lijek, zavod omogućava pacijentima pravo na refundaciju kupljenog lijeka. Meni se u udruženje javljaju pacijentice koje nerijetko nemaju dovoljno novaca ni da kupe kreme, da mažu svoje ožiljke nakon radioterapije, a ne da kupe lijekove od 500 ili par hiljada maraka. I dalje ostaje neriješeno pitanje finansiranja Fonda solidarnosti, poručuju naše sagovornice. Sredstva izdvojena do sada nisu dovoljna za normalno funkcioniranje fonda, a zbog toga rastu i liste čekanja. Svečano je otvorena roditeljska kuća u Tuzli, druga takve vrste u našoj zemlji. Nalazi se u kompleksu Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Država Kuvajt je za gradnju obezbijedila 1,1 milion maraka, a vlada Federacije BiH zajedno sa društveno odgovornim kompanijama 300.000 maraka. Na današnji dan prije 8 godina roditeljska kuća je otvorena u Sarajevu. Nakon 8 godina otvaramo roditeljsku kuću u Tuzli koja će u svakom momentu moći primiti 5 porodica koje dolaze sa područja Tuzlanskog kantona, distrikta Brčkog i čak predjela Republike Srpske. Znači sve boravak djece i roditelja je koordiniran sa medicinskim osobljem, sa hematonkološkim odjelom. Evo, mi smo 2019. godine najavili projekat, 2021. je postavili kamen temeljac, evo 2024. godine otvaramo zbog financijske situacije globalne, malo smo kasnili, ali bitno je da smo na kraju bili istrajni, da smo završili.
kako prijaviti, zaštititi i komercijalizirati neko intelektualno dobro nastalo na Univerzitetu Sarajevo, definisano je danas promoviranim pravilnikom o upravljanju intelektualnim vlasništvom Univerziteta u Sarajevu. Promocija je održana simbolično na dan obilježavanja Svjetskog dana intelektualnog vlasništva. Cilj je između ostalog pružiti odgovarajuću podršku naučno-istraživačkoj zajednici i njenom djelovanju. Vodeći svjetski univerziteti kao i druge naučno-istraživačke institucije pridaju veliku važnost kvalitetnom upravljanju intelektualnim vlasništvom. Upravo je to prioritet u narednom periodu i Sarajevskog univerziteta. Odnosit će se kako na uposlenike, akademski kadar, tako i na studente, ali i na gostujuće istraživače. To mogu biti primjere radi pronalasci, to mogu biti oznake koje se štite geografskim oznakama, žigom, to može da bude industrijski dizajn, to mogu da budu autorska djela, mogu biti računarski programi, baze podataka. Univerzitet u Sarajevu je jedna riznica kreativnosti i inovativnosti, tako da imamo zaista u različitim oblastima ekspertize da ponudimo različite kategorije intelektualnih dobara. Prema riječima nadležnih, univerzitet je u proteklom periodu bio fokusiran pretežno na nastavu, stoga je cilj fokus ponovo vratiti na naučno-istraživačku djelatnost i na stvaralaštvo. Ono što se Bosni i Hercegovini možda ne vidi na najbolji način jeste taj direktni naučni doprinos, jer slabo mjerimo taj doprinos. Mi smo u stvari previše fokusirani da taj doprinos mjerimo koliko je sati nastave, da li nam je malo više i malo manje studenata iz koje godine upisalo, a u stvari ne vidimo, recimo, na primjer, jedan podatak da Univerzitet u Sarajevu proizvodi preko 50% kompletnog naučno-istraživačkog outputa u svjetskim bazama podataka za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Samo jedna institucija. Osim zaštite intelektualnih dobara, pravilnikom su uređeni i odnosi univerziteta i njegovih članica sa privrednim sektorom. Definisano je i raspoređivanje dobiti od komercijalizacije intelektualnog dobra. Ono što je nama cilj jeste u stvari da istraživači imaju priliku da kada radi na Univerzitetu u Sarajevu, koriste, znači, dobra Univerzitetu u Sarajevu, što je naravno njihov posao, da mogu da to u procesu komercijalizacije vide kao i prihod za sebe. Znači da vide dio onoga što će i oni ostvariti kada učestvuju u stvaranju. To je uobičajena evropska i svjetska praksa. Treba podsjetiti da u kontekstu zaštite prava postoji adekvatan zakonski okvir, zakon o autorskim i srodnim pravima te krivični zakon koji predviđa krivična djela povrede autorskih prava. Sada ćemo samo u stvari imati jasnije definisano ko je nosilac tih prava, u pravilu će to biti univerzitet koji će onda da bude taj koji će tražiti i sprovoditi zaštitu u ime kreatora. Za potrebe razvoja komercijalizacije i promocije intelektualnih dobara univerziteta bit će uspostavljen namjenski inovacijski fond univerziteta, kao i radna tijela, ured i komisija za intelektualno vlasništvo. Knjiga Praktikum govornog jezika autorice Jasminke Šipke, voditeljice, urednice i edukatorice, predstavljena je sinoć u Bosanskom kulturnom centru u Sarajevu. Promotori su bili recenzenti knjige Elma Durmišević i Enisa Barektarević, kao i Rinko Golubović. Knjiga daje precizne upute, vježbe kojima se mogu ispraviti sve manjkavosti u BH govornoj slici, poručila je autorica knjige. Posvećena je za sve ljude, ne samo za novinare, voditelje, dakle za one koji se bave govorom, čiji je alat govor, nego za sve koji žele da ljepše govore, a to ne bi bilo loše. Sve što se tiče govorenja, dakle razgovornog jezika, tu su zapravo vježbe koje su učinkovite za svaku manjkavost u govornoj slici. Ovo je praktičan savjet kako unaprijediti ljepotu našeg jezika, poboljšati tačnije, kako unaprijediti svoj govor, svoju komunikaciju, izbjeći standardne greške koje se javljaju u govoru. Ovo je toliko, praktikum. Ovo je zaista jedna praktična knjiga koju bi svaki intelektualac, bio on mlad ili već ohoho u godinama kao što sam ja, trebao imati negdje u blizini. U toku je rekonstrukcija otvorene scene Obala, na kojoj je nastala kultna predstava Audicije u decembru davne 1984. godine. Inicijalna sredstva obezbijedila je općina Centar. Bitan segment rada Akademije ostvaruje se upravo na ovoj sceni,
kultnom sarajevskom pozorištu gdje se studenti predstavljaju svojim radovima, ali gdje i profesionalni glumci, reditelji i pisci svojim radom obogaćuju teatarski život Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Kroz ovo renoviranje, koje je zapravo zajednički projekat Akademije, naravno, Univerziteta u Sarajevu koji nam veoma pomaže i opštine centar, napravit ćemo jedan savremeni prostor koji će ostati, zadržat će sve one prednosti koje je prostor imao, tu svoju fleksibilnost, jer ovo je neka, obično nazivaju šekspirijanska scena, jer ima galeriju, ima otvoreni prostor, tako da zapravo može da se radi bilo šta, i koncerti, i predstave, i projekcije. A s druge strane ćemo staviti neke savremene parametre koji su nužni, od dobre ventilacije, druge vrste grijanja, izolacije i takve stvari, tako da mislim da će ovo, da će ova scena i uopšte ovaj prostor funkcionisati za sadržaje svake vrste minimalno još 40 godina. Pred nama su utakmice 29. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine koje će se igrati u tri dana. U subotu su na rasporedu dva meča. Gošk dočekuje Željezničar, dok će Sloga dočekati Zvijezdu 09. Nedjelja je rezervisana za tri duela. Posuš igra sa Zrinskim, Široki će odmjeriti snage sa Borcem, dok u derbiju kola na Koševu igraju Sarajevo i Velež. Taj meč je od velike važnosti za obje ekipe, jer i Velež i Sarajevo traže mjesto na tabeli koje vodi u Evropu. Kolo u ponedjeljak zaključuju Tuzla City i Igman. Ja uvijek kažem igračima nakon poraza da je najbolji lijek uvijek za poraz sljedeća pobjeda. Tako da zanalizirali smo stvari koje nismo radili dobro, pogotovo faza obrana nije bila dobra na zadnjoj utakmici. Puno je nekih sitnica, nekih detajla koje nama ne ide u prilog i vjerujem da se neka će i nama vratiti, jer na našu šansu smo mi iz pola šansa dobili gol. Mi želimo do kraja sve dobiti, uvijek se nešto pita i suparnika, tako da vjerujte mi, motivacija u toj borbi za Europu je, mora biti prisutna, moram izvući iz igrača maksimum do kraja sezone i to nam je, ajmo reći, kratkoročni cilj. Što se tiče trećeg mjesta, svaka sljedeća utakmica nas može približiti tome, tako da sad je ova prva u nizu. I nismo se predali da u toj borbi za treće mjesto. Stabilnije vrijeme uz uobičajene temperature uz malu vjerovatnoću za povremene i kratkotrajne lokalne pljuskove, prognoza je Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Za prvomajske praznike prema raspoloživim prognoznim modelima prevladavat će umjereno oblačno s temperaturama zraka primjerenim za ovo doba godine. Za 1. maj u Bosni i Hercegovini očekujemo barem prvi dio dana, očekujemo dosta sunca, dosta toplo vrijeme bez padavina, ali kako to često biva za 1. maj razvojem konvektivne oblačnosti u drugom dijelu dana, očekujemo i poneki pljusak, istina lokalnog karaktera i ne tako intenzivan, ali dovoljno da ugasi sve one roštilje koji su na otvorenom i koji su se iskoristili u ovom prvom dijelu dana. Tako da će biti vremena za uživat na otvorenom, za uživat u prirodi, bit će dosta sunca i najvažnije u cijeloj ovoj priči da ovaj hladni period nekako je sve više iza nas. Toliko u Dnevniku. Hvala vam na pažnji i ugodno večer vam želimo.